Većinu predmeta Viši sud u Nišu rešio je u roku, a zastarelih predmeta nije bilo. Zbog teškog ubistva osuđena su dva lica. Jedno pravosnažno na 40 godina, što je treća kazna, treća maksimalna kazna koju izrekao ovaj sud, drugo lice je osuđeno na 30 godina. Najviše osuđenih lica, 65-oro, je zbog neovlašćene proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga. Tendencije u kaznenoj politici bit će uvođenje alternativnih sankcija kao što su društveno koristan rad, uslovna osuda sa zaštitnim nadzorom, čiji je cilj da se izvršioci krivičnih dela reintegrišu umjesto da se izoluju iz društva. U radu osnovnog suda povećan je broj starih predmeta u krivici, a jedan od razloga je smanjen broj sudija, jer su pojedini izabrani za sudije Višeg suda, a pojedini penzionisani. Sa popunom sudijskog kadra, ja se iskreno nadam da će rezultati biti bolji i na nivou koje očekujemo i o čemu stremimo, u tom smislu i s tim ciljem mi smo preduzeli odgovarajuće radnje, pisali smo Visokom savetu sudstva, nadam se da će u što kraćem roku broj sudija biti popunjen. Vršilac funkcije predsjednika Višeg suda rekao je i da u ovoj instituciji ocenjuju da su protesti povodom ubistva Vuka Stojiljkovića opravdani, jer građani insistiraju da se nasilje zaustavi. Ta aktivnost ne bi trebala da bude samo sporadična povodom izvršenja određenog krivičnog dela, već bi trebala da bude trajna i da se svim mi bavimo uzrocima vršenja krivičnih dela i otklanjanjem tih uzroka. Prioriteti oba suda, kako je istaknuto, bit će rešavanje starih predmeta, obezbeđivanje zakonitosti i tačnosti u radu, odgovornosti sudija, unapređenje efikasnosti i pravde, što znači donošenje kvalitetnih odluka u razumnom roku.